U mandatu koji je pred nama unaprijedit ćemo poslovni ambijent radi smanjenja broja nezaposlenih i zaustavljanja iseljavanja. Oživjet ćemo seoske zdravstvene ambulante. U oblasti poljoprivrede osnovat ćemo logistički centar za otkup proizvoda, obezbijedit ćemo subvencije i kreditne aranžmane. Formirat ćemo poseban fond za podršku mladim bračnim parovima za život na selu. Valorizovat ćemo turističke svrhe Županovu pećinu u Lubnicama i pećinu Đato u Petnjiku. Uredit ćemo komunalnu i saobraćajnu infrastrukturu u gradskom i ruralnom području. Rekonstruisat ćemo zelenu i mliječnu pijacu, sagraditi modern tržni centar. Dovešćemo strane investitore da svojim ulaganjem u naš grad otvore nekoliko stotina radnih mjesta. Dovešćemo pamet Ivangrada gdje god se ona nalazila da investira u svoj grad.